U fokusu drugog dana Sarajevo Biznis Foruma su domaći privrednici i njihovi projekti. Oko 300 projekata naći će se na stolu ispred investitora iz različitih oblasti. Ono što je najzanimljivije investitorima su oblasti energetike, turizma, drvne industrije, građevinarstva, poljoprivrede i tako dalje. Investitori su jasno poručili da žele ulagati u sigurnu zemlju, zemlju koja nema komplikovanu birokratiju. Također, akcenat ovog Sarajevo Biznis Foruma je regionalna saradnja. Evo šta su kazali neki od učesnika drugog dana Sarajevo Biznis Foruma. Smatram da su strana direktna ulaganja itekako dobra poluga i itekako dobar mehanizam koji bi omogućio Bosni i Hercegovini da napravi odjedno više koraka, da preskoči nekoliko godina koje zaostajemo za zapadnim svijetom. Smatram da je u ovoj regiji itekako izražen jedan talent koji imaju ove mlade generacije. Mi samo što trebamo napraviti, trebamo im omogućiti jedan ambijent, trebamo napraviti jedan takav ambijent poslovanja i življenja, prije svega u Bosni i Hercegovini, koji će omogućiti da se ovi talenti razviju. Vratio sam se ovdje prije 2 godine, napravili smo vrhunsku stvar. Prošle godine smo proizveli 86 gotovih nadogradnji za vatrogasno vozilo u Bosni i Hercegovini. Naše tržište ujedinjena Evropa. Zadnjih 5 vozila smo radili za vojsku Narodne Republike Kine. Trenutno zapošljavamo 46 radnika i cilj nam je sad da ove godine proizvedemo sopstveno vatrogasno vozilo, znači 100% bosansko-hercegovački proizvod. Ono što možemo da kažemo u ovom trenutku je da izvozimo na 5 kontinenata preko 30 država. Ponosni smo na naš izvoz u Sjedinjene Američke Države, gdje smo sad ponovo uradili analizu i radimo na proširenju tog izvoza. Također države Europske unije i regiona su nam u fokusu u ovom periodu. Bosanske kompanije koje su registrovane u Norveškoj izvoze iz Bosne i Hercegovine na godišnjem nivou oko 45 miliona eura. Bosna i Hercegovina sa Norveškom u privrednoj razmjeni ima suficit koji je otprilike 35%. Za kraj ovog javljanja kažemo da je Sarajevo Biznis Forum okupio oko 2000 učesnika iz oko 50 zemalja svijeta. Toliko za ovo javljanje.